napada Jovića, Clyburn traži prostor I uspeo je da pogodi Will Clyburn. Još jedan težak poen, kažem, ovo nije problem kada se postigne prosto. Nešto što je velika razlika u odnosu na prošlu sezonu. Karan Godi pogađa za tri poena. Lazić. Lazić lepo se oslobodio, Batuka nije pogodio. Clyburn hvata loptu. Lopta na drugu stranu, Clyburn. Clyburn, faul ili ne, dozvoliti lagane poene. Da, da, da. Ostati u tom modu. Udurić lepo se izvukao, namestio sebi prostor, ali nije pogodio. Clyburn ide napred. Clyburn. Clyburn zakucava. Šesti poen. Clyburn prolazi kroz sredinu iz teške pozicije, uspeva da pogodi. Osmi poen, bila Clyburn. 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 Koš važi I biće dodatno slobodno bacanje. Deseti poen Vila Clyburna. Lično je napravio Lazić. Mutacije Peresa Peresa sa zapisničkim stolom onako kako ima najviše odgovara. Clyburn napada. Ide Slotter na drugi obruč I poentira Marko Slotter, prvi njegovi poeni. Clyburn idu do kraja I pogađa Clyburn. 13. poen Vila Clyburna. 64-59, još jednom se vidjeli ovaj prodor. I pogodak Simonović, Gudurić. Dobar Clyburn u odbrani. I pogađa opet Clyburn. Dve brze akcije. Četiri brza poena košarkaša Daruša Fake. Gudurić napada Moerman. Gudurić. Nema koša. Na kraju lopta kod Clyburna. Clyburn ide do kraja I lagano poentira. Will Clyburn, 17. njegov poen. 68-67 vodi Crvena zvezda, 65 sekundi do kraja susreta, timeout Dejan Radonjić. Mitrović, Mitrović, majstorija Mitrovića, ali nije pogodio Zicer. Ide Wanamaker napred. Sve je uradio dobro Mitrović, osim tog poslednjeg šuta. Clyburn, Clyburn do kraja I pogađa. Clyburn donosi prednost ekipi Daruša Fake. 69-68, 31 sekund do kraja timeouta za Dejana Radonjića.